Na današnji dan prije 17 godina osnovane su Oružane snage Bosne i Hercegovine kao profesionalna i jedina legalna vojna sila koju kontroliše država Bosna i Hercegovina. Tim povodom javnosti su se obratili ministar odbrane Bosne i Hercegovine Sifet Podžić, načelnik zajedničkog štaba Oružanih snaga general pukovnik Senad Mašović, te njihovi zamjenici. Ministar Podžić je kazao da svi mogu biti ponosni na pripadnike Oružanih snaga, te da je očekivao da će nakon ruske invazije na Ukrajinu Oružanim snagama biti povećan budžet, što se nije dogodilo. Ulaganje u sigurnost i odbranu je investicija, a nikako trošak, poručio je Podžić. General pukovnik Mašović je istakao da je uspostava i postojanje jedinstvenih oružanih snaga jedno od najvećih dostignuća post-Dejtonske Bosne i Hercegovine. I na kraju ove godine, kao i u prethodnom periodu, bez obzira na brojne poteškoće u radu, svi možemo biti, ja ću reći, vrlo zadovoljni i ponosni na pripadnike naših oružanih snaga. Jedan od najbitnijih rezultata od uspostave oružanih snaga Bosne i Hercegovine jeste sprovođenje vježbe NEL-2 ocjenjivanja bataljonske grupe Lake i Pješadije, koja je ove godine sprovedena, kao što i sami znate, na glavnom poligonu obuke oružanih snaga Bosne i Hercegovine na Manjači, prilikom čega je Laka bataljonska grupa Pješadije od strane NATO-a, NATO-vi ocjenjivača, ali i ocjenjivača iz partnerskih država koji su učestvovali u procesu evaluacije i ocjenjivanja naše bataljonske grupe, ocjenjeno da je u potpunosti borbeno spremna i interoperabilna sa NATO savezom. Ovo što je bataljonska borbena grupa na Manjači prije u septembru mjesecu pokazala, neke zemlje članice NATO saveza su prije 2-3 godine u našem okruženju padale na tim vježbama. Jako dobro je da smo sačuvali jedinstvene oružane snage, zato što smo imali jako velike pritiske u ovoj godini. Što se tiče sredstava i tehnike, vi znate, nažalost, da ova država ne ispunjava svoje obaveze koje su još 2017. godine na vijeću ministara usvojene, da se u modernizaciju oružanih snaga Bosne i Hercegovine do 27. godine uloži negde oko 500 miliona maraka. Znači, oružane snage su oružane snage Bosne i Hercegovine, svih njenih naroda i građana. I to narod tako doživlja i tako prihvata. Kad dođu pojedinačna iskakanja, znači, oružane snage nisu ni bošnjačke, ni srpske, ni hrvatske, niti ostali, nego su oružane snage Bosne i Hercegovine. I na tome smo mi svo vrijeme radili. Očekivao sam, nakon agresije Ruske federacije na Ukrajinu, kada su skoro sve zemlje Europske unije i NATO saveza povećale svoje budžete za odbranu, očekivao sam da će to urati i Bosna i Hercegovina. Borili smo se, činili smo sve da to odradimo. Nije išlo, ali evo, ja i dalje tvrdim i mislim da će to nova vlast morati uraditi. Vidim da imaju dobre zacrtane planove, nadam se da će i uspjeti. Tvrdim da ulaganje u sigurnost i ulaganje u odbranu je investicija, a nikako trošak. Ono što predstoji pred nama jeste nastavak aktivnosti na potpuno implementaciji NATO-vog koncepta operativnih sposobnosti, ne samo na laku bataljonsku grupu Pješadije, već na sve jedinice oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Povodom Dana oružanih snaga Bosne i Hercegovine javnosti se obratio ambasador Sjedinjenih država u našoj zemlji, Michael Murphy, poručivši da ne postoji ni jedna zemlja kojoj je više stalo do Bosne i Hercegovine i podrške oružanim snagama od SAD-a. Murphy je najavio 17 miliona dolara pomoći oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Osim toga, SAD će uložiti 12 miliona dolara za nabavku naprednih helikopterskih simulatora, kao i 23 miliona dolara za nove helikoptere s ciljem modernizacije helikopterske flote. Since its formation, the armed forces of BiH. Oružane snage Bosne i Hercegovine od svog formiranja dostojanstveno su i na najvišem nivou služile u zemlji i inostranstvu. Njihov doprinos mirovnim misijama UN-a širom Afrike dodatno je učvrstio njihov ugled kao profesionalne vojske sposobne da funkcioniše u složenim situacijama. Oružane snage Bosne i Hercegovine predstavljaju ono što je najbolje kod građana Bosne i Hercegovine. One su patriotski, multietnički tim dobrovoljaca
koji, uprkos tome što neki pokušavaju da podrivaju tu instituciju, izvrsno obavljaju svaki postavljeni zadatak. Danas su Oružane snage Bosne i Hercegovine blizak partner NATO saveza i daju svoj doprinos misiji NATO kroz program Partnerstvo za mir. Imajući to na umu, čestitam pripadnicima bataljonske grupe Lake pješadije na izvrsnosti koju su pokazali tokom NATO ocjenjivanja nivo 2, čime su postali kvalifikovana jedinica u okviru snaga Partnerstva za mir NATO saveza. Ne postoji ni jedna druga zemlja kojoj je više stalo do Bosne i Hercegovine i podrške Oružanim snagama Bosne i Hercegovine od Sjedinjenih Američkih Država, čime se ponosimo, a Sjedinjene Države uradit će i više. Drago mi je da danas mogu objaviti da ove godine Sjedinjene Američke Države daju dodatnih 17 miliona dolara za podršku Oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Ova dodatna sredstva uključuju 5 miliona dolara za infrastrukturu kibernetičke sigurnosti i obuku za Ministarstvo odbrane i Oružane snage Bosne i Hercegovine. To će pomoći izgradnji kapaciteta i otpornosti Ministarstva odbrane i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine u odbrani od zlonamjernih napada na njihove IT mreže. Sjedinjene Države će također nastaviti ulagati u razvoj sposobnosti avijacije Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Ove godine izdvajamo 12 miliona dolara za nabavku naprednih helikopterskih simulatora. Ulažemo i dodatnih 23 miliona dolara u nove helikoptere Huey 2 s ciljem dalje modernizacije helikopterske flote Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. To further modernize the armed forces of BIH's helicopter fleet.